Poslanica Rimljanima, 6. glava. Oslobođenje od robovanja grehu. Što ćemo dakle reći? Da ostanemo i dalje u grehu da bi se blagodat umnožila? Daleko od toga. Kako ćemo mi, koji smo umrli grehu, i dalje u njemu živjeti? Ili ne znate da smo svi mi, koji smo kršteni u Hrista Isusa, u njegovu smrt kršteni? Tako smo mi krštenjem u smrt zajedno s njim sahranjeni, da bismo, kao što je Hristos vaskrsnuti iz mrtvih očevom slavom, i mi na isti način živjeli novim životom. Jer kad smo srasli sa likom njegove smrti, onda ćemo srasti i sa slikom njegovog vaskrsenja. To znamo, da je naš stari čovjek raspet s njim, da bi grešno telo bilo obesnaženo, da mi više ne robujemo grehu. Jer ko je umro, oprostio se greha. Ako smo pak umrli s Hristom, verujemo da ćemo i živjeti s njim, znajući da Hristos, vaskrsnut iz mrtvih, više ne umire, smrt ne gospodari više nad njim. Što je naime umro? Umro je grehu jednom za svagda, a što živi, Bogu živi. Tako isto i vi o sebi mislite da ste mrtvi grehu, a živi Bogu u Hristu Isusu. Stoga, neka ne caruje greh u vašem smrtnom telu, da slušate njegove požude, i ne dajte svoje udove grehu za oružje nepravednosti, nego predajte Bogu sebe kao žive iz mrtvih, a svoje udove Bogu za oružje pravednosti. Jer greh neće više imati vlasti nad vama, naime, niste više pod zakonom, nego pod blagodaću. Šta onda? Da grešimo zato što nismo pod zakonom, nego pod blagodaću? Daleko od toga. Zar ne znate da ste sluge onoga kome se pokoravate, kome se u pokornosti kao sluge predajete, ili greha za smrt, ili poslušnosti za pravednost? No hvala Bogu što ste jednom bili sluge greha, ali ste od srca poslušali primjer nauke kome ste se predali. Pošto ste oslobođeni greha, stavljeni ste u službu pravednosti. Ljudski govorim, zbog slabosti vašeg tela. Kao što ste naime nekad dali svoje udove da služite nečistoti i bezakonju, za upražnjavanje bezakonja, tako sada dajte svoje udove da služe pravednosti na osvećenje. Jer kad ste bili sluge greha, bili ste prosti od pravednosti. I kakav ste plod u to vreme imali? Ono čega se danas stidite, jer kraj svega toga je smrt. Sada pak, pošto ste oslobođeni greha i pošto ste stavljeni u službu Bogu, imate svoj plod na osvećenje, a život večni kao kraj. Smrt je, naime, naplata za greh, a blagodatni dar Božji je večni život u Hristu Isusu, Gospodu našem.